Posle aneksije Krima, glavni cilj zapadnih saveznika je da zaustave dalje širenje Rusije na periferiji granice Evrope, kaže Daniel Fata, bivši zamenik pomoćnika sekretara za odbranu i visoki saradnik Nemačkog maršalovog fonda ovdje u Vašingtonu. Dok se svet bavi Ukrajinom, Moskva bi mogla da nastavi da pušta probne balone na drugim mestima, tvrdi on. U razgovoru sa koleginicom Jelom De Franceschi, Fata objašnjava strateško-bezbednosne prioritete Kremlja. Poslije dugogodišnjih kontakata i veza sa ruskim zvaničnicima, postalo je jasno da ruski vojni stratezi ocjenjuju kao pozitivan faktor postojanja stabilnih i demokratskih oružanih snaga cijelom dužinom zapadne i jugozapadne granice zemlje. Pored stabilnosti ostvaruje se i prilično velika ekonomska korist od toga. Problem za Rusiju su njene istočne i jugoistočne granice, koje su prilično nestabilne. Postoje oblasti sa takozvanim zamrznutim konfliktima, nedefinisanim granicama. Putin pokušava da vlasti u svim tim područjima budu proruske ili bar neutralne prema Moskvi. Ruski predsjednik Vladimir Putin se očigledno ne usteže da uzrma vojstvo kojemu ne odgovara, kaže Fata. Međutim, on te akcije svojoj javnosti objašnjava tvrdnjama da je Rusija pod opsadom NATO-a i Zapada, koji su, kako on kaže, ponižavali oslabljenu Moskvu posle hladnog rata. Vjerujem da njemu ne odgovaraju lideri kao što su sada u Ukrajini, kao što mu nije odgovarao ni Mihail Saakašvili, bivši prozapadni predsjednik Gruzije. Putin istovremeno konstantno isprobava slabosti granica koje se nalaze na periferiji Evrope, tvrdi Fata. Nije nemoguće, kaže on, da posle Krima Putin odluči da aktivira problem Kaliningrada, ruske enklave koju je Rusija zadržala posle pada Sovjetskog saveza. U Kaliningradu, smeštenom između Poljske i Litvanije, danas živi oko 100.000 Rusa. Rusiji je dozvoljeno da Kaliningradu željeznicom doprema oružje. Enklava je inače dobro naoružana. Moskva je izgleda ovih dana obavijestila Viljnus da će uz pratnju ruskih vojnika željeznicom transportovati nove količine oružja. Potpuno mi je razumljivo što je to uznemirilo Poljsku i Litvaniju. Dovoljno je da sa tog voza slučajno padne sanduk sa oružjem i vojnici siđu sa voza da bi ga pokupili. Dakle, na tlu Litvanije bi se odjednom obrali ruski vojnici. I šta poslije toga? Drugim rečima, mogao bi da izbije vojni incident na teritoriji članice NATO, na koji se odnosi član povelje NATO-a, koji predviđa da se svaki napad na neku članicu alijanse smatra napadom na sve njene članice i dozvoljava upotrebu vojne sile. Upitan kako bi Zapad reagovao na takav incident, Fata je rekao da odgovor na to želi da dozna i Putin.